بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta završili na dijelu kojeg nismo potpunili do kraja, pa ćemo nastaviti tu, dopuniti, a zatim ćemo ići naprijed, inša Allah. Rekli smo da bilježi imam Ahmed u svome Musnedu od Ebu Hurere radijallahu anhu i bilježi ga između ostaloga i Hakim u Mustedreku. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallame rekao i bilježi ga također imam Tirmizi u svome Sunenu. Men su'ile an ilmin feketemehu أَلْجَمَهُ اللَّهُ بِلِجَامٍ مِنَ النَّارِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. U rivajetu kod Tirmizije kaže يَعْلَمُهُ أُلْجِمَ بِلِجَامٍ مِنَ النَّارِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ko bude upitan o nekome znanju šariatskome, u rivajetu dole kod Tirmizije, a on ga bude poznavao. Fekete mehu, pa ga sakrije od onoga koga bude upitao. Allah će ga, kaže, na sudnjem danu zauzdati uzdama od vatre. I ovo je, kako smo rekli, ketmenu el ilmi, sakrivanje i skrivanje znanja od ljudi. Nemojte misliti da je tek tako lijepo jednostavno završiti fakultet islamskih nauka, šerijatskih znanosti, biti magistar, biti doktor, biti profesor. Nije tako mi Allaha Đelešanu. I ovoga je samo svjestan onaj kome se Allah Đelešanu smiluje. Jer ćemo mnogi mi biti iskušani sa ovim, gdje ćemo biti upitani pa ćemo sakriti znanje od onoga ko nas bude upitao. Zbog raznih razloga, zbog medheba kojeg praktikujemo, zbog menheđa kojeg imamo, zbog ahide koja je kod nas, zbog novca koji dobijamo, zbog položaja na kojim se nalazimo, zbog vlasti koje se bojimo itd. I kogod bude sakrio ja'lemuhu, a bude to znanje znao ovdje, Allah Đelešanuhu nikome nije dao izlaza. Nikome nije dao opravdanje od onih koji znanje nose. Men su'ile an ilmin fekete mehu. Ko bude upitan o šerijatskome znanju pa ga sakrije, šerijatskome znanju neće biti upitan onaj koji ga ne zna i koga nema. Šerijatsko znanje ili znanje o šarijatu bivaju upitani oni koji se predstavljaju da su stručnjaci u šarijatskom znanju i svršenici određenih fakulteta i tako dalje. Stoga, nema sumnje da mnogi od nas nikada nismo razmišljali o ovome hadithu, a možda da smo razmišljali prije o njemu, ne bi nikada studirali ono što smo studirali. Jer tek na sudnjem danu će se naš hal da znade. Oni koji smo govorili o vjeri i koji smo se smatrali da smo od onih koji smo nešto ko biva učini. Tek na sudnjem danu ćete znati naš hal. I možda ćete prepoznavati i mene i ostala imena i čudit ćete otkud ovi ljudi zauzdani uzdama od džehennemske vatre. I snaćete za ovaj hadith i sjećit, pa oni nama govorio. I oni su nama govorili da postoji jedan hadith. Pa oni su od nas krili znanje ili su od nekoga sakrili znanje koje sakrit nisu smjeli. Pa smo spomenuli između ostaloga gdje kaže tebareke ve taala
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Oni kaže koji budu ukrili ma enzelna minel kitab, ono što budemo objavili, ma enzelna minel bejinati vel huda fil kitab, što budemo objavili od jasnih dokaza u Kur'anu. Pazite, el bejinati vel huda u Kur'anu nisu, braće, u Kur'an nije objavljen za oni koji treba da imaju fakultet završen. Da budeš jako pismen, jako obrazovana osoba pa da nešto možeš da spoznaš. U njemu su ajatul bejinat, jasni ajati većina. Samo je mali dio ajeta koji su mutešabi i koji iziskuju da se pojasne od onoga koji znanje ima. Zato ovdje Dželešanu kaže koji budu, znači između ostaloga, krili jasne dokaze u Kur'anu, njih, kaže, između ostaloga je proklinje Allah Dželešanu, proklinju meleki i proklinje sve živo na dunjaluku. Pa čak i životinja. Kao što za onoga, kako dolazi u hadithima, koji traži šerijatsko znanje, kaže za njega traži oprosta čak i riba u vodi, kako dolazi u hadithu. Pa tako isto proklinje onoga koji sakrije znanje. Ono što se na dunjanuku nalazi od životinja. Osim, kaže, onih koji se pokaju, vaslahu abejenu, koji poprave svoje stanje, i ljudima pokažu da smo se mi pokajali od onoga na čemu smo bili svojim djelima. Kaže Allah Dželešan, ja ću takvima da oprostim. Samo takvi će, nakon onoga što budu skrivali od ljudi, biti spašeni. Kaže Allah Dželešan, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِ وَاشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. I kaže Allah Jalešanu, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ. I kad je Allah, kaže, uzeo ugovor od onih koji im je dao već knjigu, židovi kršćani. A sjetite se, braćo, koliko puta smo spominjali prošli puta, da ćemo mi muslimani ići stopama židova. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ. I kad je Allah uzeo ugovor od onih koji im je već knjigu dao, židovi kršćani, da ćete je, kaže, ljudima objašnjavati, pojašnjavati. وَلَا تَكْتُمُونَ, i da ništa, kaže, iz nje kriti nećete. Ništa iz knjiga, objava koji dođu, ne smijete sakriti. Pa ko hoće da studira ovu nauku, znaš šta ga čeka. Mnogi su se prevarili, pa su na studiji otišli zbog raznih interesa. Na ovo nisu računali. Da Allah Dželešanu je od naroda prije nas. A kaže Ibn Kathir, ovo se odnosi na one koji dobiju. Nakon njih, na muslimane također. Uzeo je ugovor između tebe i tvoga gospodara da ćeš ljudima govoriti iz Kur'ana šta se u njemu nalazi. Jer samo iz Kur'ana. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوهَا. Kaže Allah Dželešanu, Muhammed ne govori po svome nahođenju, on je objava koja mu se objavljuje, odnosno što se i nađe u sunnetu. Ako sakriješ, teško tebi. Ako se bojiš, nisi trebao da studiraš. Ako hoćeš radi ovoga, nisi trebao da studiraš. Ako hoćeš da putuješ, nisi trebao studirati. Ovo su profesiju trebao da zamijeniš, da kopaš kanal ili nešto drugo. Bolje bi ti bilo. Ovo je, braćo, izazov ogroman za nas. I iskušenje na kojem će mnogi od nas koji smo na ovome mjestu pasti. فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ. Pa su taj ugovor bacili iza sebi, svojih leđa bacili ga. Ne poštujemo nikako. O, gospodaru, mi sa tim se smijajemo. Zato nas ne važi ništa. وَشْتَرَوْ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. I sa tim što su bacili, to su uradili, kada zbog čega? Da bi od ljudi nešto novca zaradili. Nešto položaja zaradili. Nešto ugleda zaradili. Poznati bili. Samo zbog toga su to radili.
Febi se majaštarun. A kako je, kaže, loše to što su oni, između ostaloga, zamijenili ugovor za novac i za dunjaluk i za stolicu i za položaj i da bude blizu vladara. Kaže uzvišeni, inne levine jektumune ma enzelallahu. Na ovom mjestu govori, gore kaže, inne levine jektumune ma enzelna minel bejinati val huda. Ovdje kaže, inne levine jektumune ma enzelallahu. Kaže, oni koji budu krili od ono što ga Allah Đelešanu objavljuje. Između ostaloga, kaže, neće, kupuju dunjalučke vrijednosti u svoje stomake, kaže, neće ništa trpati osim vatru. Ulaike ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Kaže, ti ništa drugo ne ubacuju u svoje stomake osim vatru. Odnosno, kao hoće da kaže Allah Đelešanu, oni su prodali svoj položaj vjerski i ono znanje koje su stekli, pa zatim sakli od ljudi za dunjalučku vrijednost koja će im samo naštetiti, kako na danju maloku, tako i na ahiretu. I braćo, mi smo prošli puta rekli da toga skrivanja znanja može biti nekoliko vrsta. Od onoga da sakri, od onoga da prešuti, od onoga da krivo tumači i tefsiri. Ja sam donio sada nešto što se zove Update Review Saudi Textbooks 2023. i 2024. Ko bude znao engleski može da se na ovo vrati. Ovo je od prošle sedmice, braćo. Maj 2024. 265 stranica ima. Sad ćete vidjeti čemu se radi. Ovo je jedna uradila, jedan centar, zove se Impact. Njegov vođa je Markus Šif. Možete se vratiti da provjerite sve ovo. Taj čovjek je Židov. On je nastanjen čak na zapadnoj obali na palestinskoj zemlji. I on je direktor ove organizacije. Ovo je svjetska organizacija. Koja se bavi, evo sad ćete čuti na čemu je on. Ovo sam preveo, možda sam negdje pogriješio. Kaže, on je izvršni direktor Instituta za praćenje mira i kulturne tolerancije u školskom obrazovanju sa sjedištem u Jerusalemu, usmjerene, kaže, na analizu, vrednovanje, ocjena projekata, procesa, organizacije s jedinica po utvrđenom kriteriju i standardu. Označava i procjenu planiranih aktivnosti pojedinaca skupine institucija. Diljem svijeta. 2019. godine ova organizacija je uzela saudijski učni plan i program. Pogledajte, ovdje imate kartu Saudijske Arabije. Ovo može svako da ide na njihovu stranicu otvori. Ko poznaje engleski jezik. Još ako poznaje arapski, sve će mu biti jasno. Kompletni učni program Saudijske Arabije, obrazovni, od prvog razreda do fakulteta. Obradili su, sam da vidim podatak, 371 knjigu. 370, možete misliti koja je to organizacija. Ovo oni nisu radili samovoljno. Jok, u sudjelovanju sa saudijskom vladom. 371 knjigu koja se koristi u obrazovanju, oni su uzeli napraviti cenzuru. 200.000 podataka i informacija su izmijenili. 200.000 podataka i informacija su izmijenili od 2019. do 2024. I ovdje su oni stavili svoj taj rad, elaborat, stavili komplet, šta smo uradili, kako smo uradili i šta smo izmijenili. Sve slikom i prilikom pokazali, ovo je bilo 2019. sad je 24. ovako, ovo je bilo 18. sad je ovako. Sve su stavili. Znate šta je zanimljivo? Više ni na jednoj karti, evo tu pogledajte, nema više nešto da se zove Palestina. Karte geografske, ne postoji Palestina. Ovdje imate kartu, prije postojala, sad ne postoji. Šta još ima? Ovo sam na brzaka i analizirao. Ovdje imate prije što se učilo u saudijskom obrazovnom sistemu, gdje se spominje, kaže, od van su juni. Sionistički neprijatelj, njegov bi se spominjao, sionistički neprijatelj, Izrael ne bi se nigdje spominjao. E ovo je sad dole, Ihtilal Israili, izraelska okupacija.
izraelski okupator. Prije bio Aduv Suhjuni, a sad je šta? Ihtilal Israili. Ovo, braću, ide polako. Prije bio neprijatelj, sionistički neprijatelj, da onaj koji uči znao kome se radi. Sad je okupator, izraelski okupator. Sutra će biti država Izrael. Polako. Zatim imate ovdje šta su još uspjeli da stave u plan, učni plan i program. Sve islamske pokrete koji njima ne pašu i smatraju ih između ostaloga šta? Zabranjene, ako mogu, davetske organizacije ili islamske davetske organizacije. Mnoge ćete naći ovdje unutra. Naproti, ono što mene čudi, džematu tebligh, otkud njih da stavi, ne znate, možda tebligije, takozvane kod nas, možda kaže. Ti ljudi su apsolutno element koji nemaju nikakve veze, niti sa politikom, niti sa ništa, oni samo šta pozivaju ljude u islam, putuju po svijetu 40 dana i tako dalje. Nemaju nikakve veze ni s čim. I oni su ti koji se treba kloniti i kojima treba zabraniti rad i djelovanje. Ovo je 265 stranica. Šta je zanimljivo? Niko od učenjaka Saudijske Arabije ovo nije kritikovao. Nije se oglasio niko. Niko. Ovo je čitav aparat ljudi koji je radio na ovome. I ovo je rađeno čitavih 5 godina. Kako da se jedan menđeđ dirasi takozvani, apsolutno izmijeni, ali ne u potpunosti. Sljedeća izmjena bit će još katastrofalnija. I šta je između ostaloga, oni se hvale sa tim, kaže, i mi smo, kaže, ovo sve, kaže, uradili sa dvije, znači, osnove koje, znači, prednjače sada Saudijskoj Arabiji, to je između ostaloga, eselamu vete samuh, mir, između ostaloga i međuljudski, uspostavljanje međuljudskog odnosa i opraštanje. Ne postoji nešto više da se nešto zove neprijatelj islama, to više ne smiješ da kažeš. Esselam, ova riječ kada se kaže kod Arapa, esselam sa kome? Zna se sa kome selam, samo se uspostavlja u arapskom svijetu. S kome? Samo sa, ne. Samo sa Izraelom se uspostavlja selam. Jer arapski svijet, ko biva, ne imamo s kome ratovati, između sebe to se ne broji kod nas, to su sukobi. Ali jedini rat koji mi imamo sa njima, židovima. A sad je sad riječ o čemu? Uspostavi mira. Dakle, ovo je vama samo kao informacija. Jedan podatak još ću vam reći. Vjerski učni program je bio zastupljen prije u Saudijskoj Arabiji 30%, sada je 16%. Arapski jezik sa 36%, sad je spao na 27%. Časovi fiqa, akide i sire, više od 50% su umanjeni. Dakle, u Saudijskoj Arabiji, mi ne znate, uglavnom bilo je, znači, u svim osnovnim i srednjim školama vjerski predmeti su prisutni. Kao u nas, što se kaže, u medresama. Još više, daleko. Danas to više šta? Sve se više i više gasi. Da li nije ovo između ostaloga ketmanu el ilmi, skrivanje znanja za određene interese od strane onih koji vode, može se možda u to ubrajati. Dobro. Gledajte, kaže Allah dželešanuhu وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Kaže Allahu pripadaju vojske nebesa i zemlje. وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا Allah je taj koji je, kaže, silan i koji je, između ostaloga, mudar. Na drugom mjestu kaže وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّهُ Ne zna, kaže, niko vojske tvoga gospodara da on sam jedini zna. Samo Allah zna vojske gospodara nebesa i zemlje. Koje su? وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Vojske nebesa i zemlje su samo Allahu poznate i njemu pripadaju. I niko ih, kaže, ne zna osim on. Uzvišeni. Bilježi između ostaloga, ovako ćemo krenuti, imam Bejheqi u Šu'bul Iman.
Od Abdullah ibn Abbas kaže: Lamma nazara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ila al-Ka'bah, kada je, kaže, Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam ugledao Ka'bu, rekao je: Merhaben biki min beytin ma a'zamaki, kaže, što bi se reklo, izraz dobrodošlice je izrazio Ka'bi što je vidio, sretan i radostan. Nema, kaže, ništa uzvišenije od tebe. I nema, kaže, ništa svetije kod Allaha od tebe. Walal mu'mini a'zamu hurmatan 'inda Allahi minki. Ali kaže, je vjernik kod Allaha dželešanuhu ima veću svetost i hurmet od tebe. Kaaba kod Allaha dželešanuhu počasna, uzvišena, sveta. Jest. I kod muslimana jest. Ali kod Allaha dželešanu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Velel mu'mini a'zamu hurmatan 'inda Allahi minki." Ali je, kaže, vjernik kod Allaha dželešanu svetiji od tebe. Ova rivajet od Abdullah ibn Abbas. Bilježi Ibn Mađe isti ovaj rivajet sa lancem u kojem se nalazi Nasr ibn Muhammed al-Himsi, koji je između ostaloga slab prenosilac. Gdje se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme zaklinje ovaj rivajet od Ibn Omera: Wallazi nafsi bi yadihi, kaže, tako mi onog u čijoj ruci Muhammedova duša sallallahu alejhi ve selleme. La hurmatu mu'minin a'zamu 'inda Allahi minki. Demihi, kaže, ve malihi, kaže, tako mi onoga u čijoj ruci Muhammedova duša. Vjernik je kod Allaha dželešanuhu časniji i svetiji od tebe. Kaže, njegova krv i njegov imetak. I bilježi mu Tirmizi. Dobro, sam još ovdje da spomenem. Ovaj hadis, šejh Albani, rahmetullahi alejhi, je u opaskama na Sunen ibn Mađe ga ocijenio slabim. Međutim, u silsili sahiha, da je spomenuo ovaj rivajet, ovaj koji se nalazi kod Bejheqi Jošua Bolimanu, i ocijenio ga sa Hasenom, rekao je: ja sam, kaže, ocijenio ovaj hadis od ibn Mađe slabim. Sada se, kaže, vraćam zbog toga, kaže, što sam našao ovaj lanas prenosilaca kod Bejheqije i smatram da on sada, kaže, šta? Ispravan Hasan. Tako da, kaže, oni koji budu našli ovo, neka znaju za ovu informaciju. Ja se toga, između ostalog, kaže, odričem onoga što sam prije toga ocijenio. Pa ga je ocijenio, između ostaloga, sa ispravnim Hasanom. I navodi, između ostaloga, Tirmid od Ibn Omera, da je Ibn Omer, između ostaloga, isto ovo govorio, da je čast muslimana i da je musliman, znači, njegova hurma, svetost je veća od same Kabe. Dobro. Bilježi imam Tirmizi ovaj hadis. U njemu se nalazi Jezid Ebu Amru Basri, koji je, između ostaloga, slab prenosilac. Sada ću vam pojasniti nakon ovoga. Da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Law anna ahla as-samawati wal-ard ishtaraku fi dami mu'mini." Kada bi, kaže, stanovnici nebesa i stanovnici zemlje sudjelovali zajednički u prolivanju krvi vjernika, Allah bi, kaže, strovalio u džehennemsku vatru stanovnike nebesa i stanovnike zemlje, kada bi se dogovorili, zajednički sudjelovali u ubistvu, prolivanju krvi vjernika,
Allah bi, kaže, strovalio u džehennemsku vatru. Lekebbehum Allahu fi nari. Allah bi, kaže, bacio licem u džehennemsku vatru. Ovako doslovno. Šejh Albani ovaj hadis ocjenio sa sahihom. Međutim, ja sam rekao da se ovdje nalazi Jezid al-Raqashi, Ebu Amru, koji je slab prenosilac. Međutim, u tefsiru Sejid ibn Mansura, muhakik je sabrao sve rivajete koji postoje. Njih nekoliko sa raštim lancima i kaže na kraju, kaže, on je hasan li gajrihi. Zbog pojačanja koje postoje, uziže se na stepen prihvatljivosti dobrog hadisa. Li gajrihi. Tako da, ako zajednik neko učestvuje u ubistvu vjernika, taj će biti bačen u džehennemsku vatru. Braća, sad ovo vratite malkice nazad. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas podučio da je musliman kod Allaha vredniji od same Kabe, iako ona uzvišena kod Allaha i kod ljudi. Isto također, ko bude se udružio, sudjelovao u ubistvu vjernika, bit će bačen u džehennemsku vatru. Pa makar bili stanovnici nebesa. Stanovnici nebesa su meleki. Pogledajte sada našega stanja. Muslimana čitavog svijeta. Mi za Kabu dajemo sve, a za čast muslimana ništa. Sa druge strane, mnogi muslimani i mnoge zemlje i mnoge vlasti učestvuju u ubijanju muslimana sa neprijateljima muslimana. I direktno, i indirektno, i politički, i ekonomski, i vojno, i svakako. Braćo, možda ne znate sada, Filadelfija, onaj pojas koji je između Egipta i Gaze, koji je bio, sada i on, znači, izraelska vojska ga je osvojila. Više ništa nema, ne spaja muslimane Palestine sa ostalim svijetom. Više ništa. Ništa nije više otvoreno da može neko ući ili izaći. Ne može ni ptica ni ući ni izaći, što mi se rekao. Ta strana bila granica između Egipta i Palestine. Sad su oni zauzeli taj pas, čitav. Bilahi alejkum, da li ga mogu zauzeti da Egipat ne dane zeleno svjetlo? Ne može sigurno. Jer to je granični pojas. I poseban ugovor iz 2005. godine da se ne smiju tu operacije izvoditi. Ali, ja sam donio sad jedan, nešto da vam pročitam. Možda vi ne znate, možda znate neki od vas ko je Jahja Sinwar. Da li neko od vas zna ko je Jahja Sinwar? Ako zna, molim. Allah te nagradi. Molim? Ha. On je svaki. Ja ću vam sad dati jednu biografiju o tom čovjeku. Slobodno ukucajte sada na Google tamo, dok slušate ovo. To je čovjek 60. godina. Mršav. Nizak. Što kaže, ne vrijedi 5 banki. Da ga vidite na ulici, možda bi mu sadake dali. Ali to čovjek je kompjuter. Naravno, on je danas najtraženija osoba na svijetu. Sve obavještajne agencije svijeta traže ga. Sve ubice svijeta, plaćenici ga traže. Od arapskih špijunskih agencija do zapadnih špijunskih agencija, svi ga traže. I njegova glava je sa strane Izraela raspisana, cijena je za njega ogromna. Taj čovjek je prije napada na Gazu, prije 8 mjeseci, prije više od 8 mjeseci. Znate šta je rekao? Slušajte dobro. Ovo je govor koji sam ja napisao, slušajući ga. Kaže Tel Aviv, qibletu hukamil Arab. Kaže Tel Aviv je, kaže, kibla arapskih vladara. On je vođa Hamasa u Palestini, u Gazi. On je vođa tog otpora. 8 mjeseci ta otpor traje. To ne može država nekada iznese. 30 ljudi nenaoružani, bosih to iznose. Možda neće moći iznijeti. Ali za sad nose. I bore se protiv njih. Kaže Tel Aviv, glavni grad Izraela, kaže to je kibla arapskih vladara. Ovo je njegov govor, nije moj govor. Jehudžune i Leha, kaže, i tamo idu na hađ.
وَيَطْلُبُونَ مِنْهَا سُكُوكَ الْغُفْرَانِ. I kaže, traže od Tel Aviva da im, kaže, dadne priznanicu, depešu, da im je oprošte, da su im grijesi svi oprošteni. Odnosno, možda kaže, ne mogu arapski vladari mrdnuti da ne pitaju Tel Aviv šta da radimo. Ovo je njegov govor. Dobro, bilaj aleikum. Nakon ovoga što je ovaj čovjek rekao, on je vođa Hamasa, da li postoji jedna arapska vlada koja će ga podržati? Nijedna, braća. Naprotiv, ja sam ubijeđen. Kasnije će nam doći sigurno izvještaj da su mnoge arapske zemlje ili da će ga finansirati ovaj rat izraelski protiv Hamasa. Ubijeđen sam u to. Još ja ne mogu određene podatke da kažem jer sam ih ove sedmice dobio o tome ko se učestvuje u tome i šta su između ostalog dogovorili šta da se uradi sa Hamasom i šta da se uspostavi nakon njih u Gazi. Jer već se prave se između ostaloga planovi šta da se napravi. Če oni kažu, mi smo završili sa njima, još malo ima. I još ću vam reći, Markus ovaj, Markus Schiff ovaj, što je direktor ove agencije ili ove organizacije, ja sam ga gledao nedavno na CNN, na engleskom jeziku, bio je gost, između ostalog, govorio je šta nakon rata po pitanju palestinskog učnog plana i programa. Dakle, nije samo se odio u pitanju. Sad šta s palestinskim, taj posebno kaže u Gazi, jer UNRWA to je međunarodna organizacija koja se onaj bavi, kako bih rekao, pomaganjem izbjeglica u Palestini, odnosno u Gazi pogotovo, kaže ona radi ne po našim interesima. Mi moramo štampati sad knjige da budu po našim interesima, jer se više neće Žido smatrati neprijateljem, nego prijateljem koji nosi ružu, između ostalog. Dakle, sigurno nakon ovoga njega neće smatrati više podesnim i družit će se da ga sklone i to danas, između ostaloga, čini. Dakle, ko bude se udružio u ubijanju vjernika i prosipanje njegove krvi sa nekim, bit će bačen licem svojim u džehenemsku vatru. I ovo znači kao da poslanik sallallahu alejhi ve selleme nama nagovještava da će doći izdajice u muslimanskom umetu koji će se udrživati sa neprijateljima islama muslimana u borbi protiv muslimana vjernika. I zaista smo to dočekali. Kaže Allah dželle šanu: "Ve in stansurukum fid-din fa'alaykum an-nasr." Kaže, ako od vas oni budu zatražili pomoć, morate ih pomoći u vjeri. Allah Đelešanu kad ova ja govori onima koji su slabi, koji su hidžu treba da čini tak, pa kaže, ako zatraže od vas pomoć, fa'alaykum an-nasr, morate ih pomoći. Braćo, 80 godina Palestina zove i doziva, niko se ne odaziva. Pogotovo u zadnjih 8 mjeseci. Majke dozivaju, djeca dozivaju. Gdje su, kaže Arapi? Ejnel Arab, ejnel muslimun. Gdje su Arapi? Gdje su muslimani? Da li se neko odaziva? Jo, Allah Dželešanu kaže, fa'alaykumun nasru, morate ih pomoći. Bilježi imam Buhari u svome sahihu. I ovaj hadis dolazi, kaže on između ostaloga, haddethena Abdullah ibn Yusuf, haddethena Lejth, akhbereni Sa'id ibn Abi Sa'id, an Abi Hurairete. Ja sam vama prošli puta govorio za jednog ovdje prenosilaca koji se zove Abdullah ibn Yusuf. Ko je taj prenosilac? Učitelj imama Buhari. Dobro. Evo, Allah te nagradi. Evo. Opet ovaj hadis dolazi preko njega. Ovo je hadis za tebe. Kaže Ebu Hurere, ovaj hadis je poduži, pa ću ja samo ono što je značajno za nas uzeti i prokomentarisati detaljnije. Poslao, kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme konjicu prema Neđdu. Prema Neđdu. Ha, gdje je Neđd? Ko je rekao to? Imaš ovu knjigu. Evo ti. Neđd je Rijad današnji, glavni grad Saudijske Arabije. Tamo se nalazi jedna pokrajina El Jemame.
Sjećate se haditha kada sam govorio, kad su između kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allahu naš podaj nam bereket u Jemenu i Šamu. Pa su rekli šta? Wa fi najdina ja rasulallah. Evo to je taj najd. To je taj najd. Kaže, pa su se vratili sa čovjekom kojeg su zarobili. Kaže, koji se zove Thumametu ibn Usel. Znalo od vas koji je ovaj čovjek? Knjiga. Thumame ibn Usel. On je bio vladar Jemame. A Jemama je bila rodno i kraj sa pšenicom. I stanovnici Mekke Kurešije su dobijali hranu iz Jemame. Pa kad su ga doveli, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uveo ga u džamiju i dao da se sveže za jedan stup od stubova džamijskih, pa je svezan. Pa mu dolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Ma indeke ja Thumame?" Šta ima da kažeš Thumame? Govori šta ćeš. Šta da radimo s tobom? Kaže indi khairun ja Muhammed. Ja, kaže, kod mene sve dobro ima. Sve je kod mene dobro. Kaže, in qatelteni, qatelte zu demmin, za demmin. Ako me kaže, ubiješ, ubio si, kaže čovjeka, ja bih ovako rekao, teške krvi. Odnosno, ako me ubiješ, moja krv neće tako lako proći. Ja sam važna osoba. Ima da bude rata i prolivanja krvi. وَإِنْ تُنْعِمْ تُنْعِمْ عَلَى شَاكِرْ A kaže, ako dobro postupiš prema meni, postupit ćeš dobro prema onom kome zahvala. Odnosno, ako dobro prema meni uradiš, ja ću ti biti zahvalan. Nešto ću sigurno da uradim dobro prema tebi. وَإِنْ كُنْتَ تُرِيدُ الْمَالَ فَطْلُ مَشِئْتْ Kaže, ako budeš tražio i metak, hoćeš novac, reci kolika je cijena i dobit ćeš. Da me pustiš. U rivajetu sada kod Bejheqije u Delailu Nubuve, kaže Ebu Hureyre, mi smo tada, kaže, bili potrebni čega? Da ga pusti poslanik ili da ga ubije, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, krv njegova nama ništa nije značila. Nama je, kaže, jedna deva debela značila, se najedemo. Glad. Ashabi jedva čekaju da ga otkupi poslanik, alejhi selam. In kunte turidul male fes'el mašit. Ovako dolazi. Ako kaže, hoćeš imetak, novac, pa reci kolika je cifra dobit ćeš. Pa su ashabi obradovali ovome. Sad će milioni doći. Siti, gladni ćemo da budemo. Onaj ćemo da budemo, ne više gladi. Pa mu dolazi poslanik sallallahu alejhi ve selleme sutri dan i pita ga isto, on mu odgovara isto. Dolazi mu treći dan, pita ga isto, odgovara mu isto. Pa kaže Allahu poslanik alejhi selam: "Atliqu Thumame." Šta znači ovo? Kaže, oslobodite su mamu, odvežite ga. Da li je neko da sahaba rekao, ha? Šta radi ovaj čovjek? Da makar da ga proda, da ga makar, znači, dade za novac. Niko, braćo, da sahaba nije rekao pola riječi. A mogli su dobiti milione, ali niko poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, nije se suprotstavio. Vidite, vraćam na ovaj hadis. Bilježi Muhammed ibn Nasr al-Merwazi u svom djelu Ta'zimu qadri salati sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Da je Hamad ibn Zaid između ostalog dolazi od Sulemana ibn Harba da je rekao, kaže, rekao je između ostalog Hamad ibn Zaid. A Hamad ibn Zaid je, braćo, bio za njega kažu da je bio najbolji prenosilac haditha Allahu poslanika alejhi selam. Nigdje nije griješio u hadithima. A kažu, nikad ništa napisao nije. Nikad. Niti je sveske kod sebe imao, niti je knjige kod sebe imao.
kaže Sulejman, čuo sam ga da je rekao, iza haddeth an nebi sallallahu alaihi wasallam, kaže kada mi govorio hadithe od poslanika alaihi salatu wasallam, fa sebi' nasa yatakallamun kaffa, kaže i kad bi čuo da ljudi pričaju, on govori hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, stao bi. Ne bi više govorio. Fa yaqulu, kaže, bojim se da se, kaže, na nas odnosi ovaj ajet. Ja, juhe levine, amenu, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabiy. O vjernici, nemojte podizati svoj glas iznad glasa poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jahbata a'malukum entum la teš'urun. Da kaže, ne bi vaša djela propala, dolazi do na kraju, a vi to nećete ni osjetiti. On kada bi čuo da ljudi pričaju, kad on navodi hadithe, stao bi, ne bi više pričao. Jer se je bojao, bilo ga strah, da nije on u ome ajetu. Tako su ashabi bili. Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, daj da se oslobodi ovaj. A vama ne treba i hranu, i treba i novac. Niko ništa nije rekao. I kaže, kada ga su ga pustili, otišao do jednog zida, okupao se, došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i rekao, ešhedu an la ilaha illallah wa anna Muhammeda rasulullah. Ja, kaže, svjedočim da nema drugog božanstva mimo Allaha dželešan, da si njegov poslanik. Sallallahu alaihi wasallam. A zatim rekao njemu, nije mi, kaže, bilo mržeg lica od tvoga lica, sad mi je to tvoje lice najdraže lice, nije mi bilo mrže vjere od tvoje vjere, sad mi je ova vjera najdraža, i nije mi, kaže, pokrajne bilo mrže od ove pokrajne, sad mi je najdraža. I kada dozvoli mi Allahu poslanište, obojim umru. Evo ga sad. Pa mu poslanik sallallahu alaihi wasallam dozvoli. I otišao, obavio umru. I kada je tavafio, rekoše mu mušnici, sabaut, u rivajetu kod imamo se, sabaut, kaže da nisi ti slučajno vjeru promijenio. Znaju ko je on? Kaže, la walakin eslemtu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naprotiv, kaže, ne. Ja sam, kaže, primio islam kod Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Sad sam musliman. Zatim kaže, vela wallahi la yatikum min al-yamamati habatum min al-hinta hatta ya'zana fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I kaže, tako mi Allaha vama više neće iz El-Jemame doći jedno zrno pšenice. Dok god, kaže poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne bude vama to dozvolio da pusti, kaže, pa im pusti, nema problema. I nije više ni došlo. Otišao na umru, ha, otišao sam. Ali otišao sa ciljem, kakvim ciljem, ha, ja prekidem sa vama svaku ekonomsku saradnju. Vi ste neprijatelji muslimana. Nema više Coca-Cola, nema više McDonald'sa, nema više. Pazite, ovo je on prodavao, ni on kupovao. Onaj koji kupuje, on je porizniji, on je još gorem stanju. Ti si gazda, ti prodaješ. A možeš, znači ja više nemam kom prodati, propadam. Nek propadam, ali tebe neću prodati, ti se boriš protiv islama, protiv muslimana. Sad zamislite, imate sada islamski učenjaka, sad ne govori u arapskom svijetu, kaže, ako naš, kaže, Veliul Emr, kaže da mi ne kupujemo ništa od Izraela, mi nećemo kupovati. A ako nam ne zabrani, mi kupujemo. Jer ovdje pitao ovaj ashab, Allaho poslanče, mogu li ja da njima? Nije pitan, nego on donio odluku. Kaže, šta, više neće dobiti pšenicu od mene. I ti jedno kaže, habbe, zrno. A to će muslimani u arapskom svijetu se braćo, ako mogu da kažem, dave u Coca-Coli. Ja kad sam otišao između ostalo u Egipta da studiram, ja nisam mogao da vjerujem. Jedino piće se Coca-Cola, Pepsi, Coca-Cola, Pepsi. Gdje god ideš, samo Coca-Cola, Pepsi. Židovsko piće. I danas, evo, gledate snimke između ostalog u Medini. Odmah do džamije poslanika, sallallahu alaihi wasallam, restoran McDonald's i onaj, kako se zove onaj. Jeste, svaki ne. Ljudi jedu, ljudi piju, briga njih. Ashabi bolan davali svoj život na kocku, otišao čovjek u Meku, svi mušnici tamo, on primio islam. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je musliman u ratu sa njima. I kaže Ibn Kathir, bi da ne haj, ovo je bilo, kaže, prije samog oslobođenja Mekke, pa je to uradio. Da li nas je vallahi islamski umet, jedan kukavički umet, a stanje Gaze ovo najbolje pokazuje, kulu kavli hada, wa astagfirullah li wa lakum,
Ako ima neko pitanje, neka pita, a ako imaju sestre pitanje, neka napišu i dostavi.